Četvrti po redu Banja Fest biće održan od 17. do 19. jula u Vrnjačkoj banji na Olimpijskom bazenu. Festival nove moderne muzike privlači veliki broj mladih ljudi. Najava da će na Banja Festu nastupiti Crni Cerak posebno je obradovala najmlađe, jer je njihova srca osvojio numerom koji je uradio za film Južni vetar 2. Ove godine Banja Fest, kao i prošle godine pod pokroviteljstvom opštine Vrnjačka banja i turističke organizacije Vrnjačka banja na Olimpijskom bazenu, organizuje trodnevnu ludu žurku. 17. su sa nama Lule Pljugice Desingerica, 19. Crni Cerak, 18. imamo DJ party, pop zvezdu Antem iz Hrvatske, Lima je sa nama. Jedna luda zabava, kao i prošle godine, tako će biti i ove. Organizatori očekuju da će posjećenost ovogodišnjeg festivala premašiti prošlogodišnju brojku od 1500 ljudi. Ove godine imamo mnogo ljudi koji se javljaju rezervacije stolova, mnogo ljudi koji nas zovu da rezervišu smeštaj sa strane, tako da ja mislim da je ove godine čak i jača posjećenost nego prošle. Pored dobrog muzičkog programa, organizatori Banja Festa za posetioci su pripremili i vredne nagrade publici, to su letovanja, zimovanja, Zlatibor, Kopaonik i prva nagrada je kvad. To je za sve one koji kupe trodnevnu kartu koja je 1000 dinara, učestvuju u nagradnoj igri. Trodnevna karta za Banja Fest može da se kupi po ceni od 1000 dinara u kafeu Bos, kao i na samom ulazu na dan festivala.